Fudbaleri Sloge ugostili su ekipu Zlatibora iz Čajetine u meču 9. kola Srpske lige Zapad, a meč je završen bez golova. Tvrda utakmica sa solidnim prilikama na obe strane terena, ali lopta nije htjela u gol. Na domaćem terenu Kraljevački Beli ne upisuju bodove, tako su sada upisali i prvi remi u ovoj sezoni. Nisu iskoristili domaći fudbaleri više izvesnih šansi u prvih 45 minuta, a u drugom poluvremenu nastavili su sa pritiskom. Pogođena je stativa, nešto kasnije i prečka, a gosti su sa druge strane imali pred sam kraj sjajnu priliku za gol koju nisu iskoristili. Podela bodova, bez golova, Slog stavlja na šestu poziciju na tabeli sa osvojenih 13 bodova, dok je lider i dalje neprikosnoveni FAP sa 25 upisanih bodova. U narednom kolu Sloga igra komžijski derbi u Podunavcima, gdje će ih dočekati ekipa Reala. Proteklog vikenda počela je nova sezona Admiral Bet košarkaške lige Srbije. Sloga je na otvaranju gostovala u Beogradu ekipi OKK Beograda, gdje je poražena rezultatom 95-86. Po četvrtinama 29-13, 26-25, 22-28 i 18-20. Loše otvaranje utakmice za tim iz Kraljeva i odmah ostvarena prednost domaćih u prvim minutima bila je dovoljna da OKK Beograd upiše pobedu. Ogromna razlika napravljena je već posle prvih 10 minuta što su izabranici Saše Đorđevića pokušavali da sustignu, ali bezuspešno. Uspeli su na samom kraju razliku od maksimalnih 26 poena da svedu na jednocifrenu i zabeleže dostojan poraz. U drugom kolu Sloga na svom terenu dočekuje uvek neugodnu ekipu Tamiša. A košarkašice Kraljeva upisale su drugu pobedu u dva odigrana meča u novoj sezoni prve ženske lige Srbije. U gostima su Malene savladale ekipu Rasa rezultatom 67-53. Tako je ekipa Kraljeva u grupi timova koji imaju po dve pobjede i 4 osvojena boda, a već u narodnom kolu sledi prava košarkaška poslastica, jer u kutiju šibica stiže ekipa Crvene zvezde. Počela je proteklog vikenda i nova sezona za odbojkaše u okviru Superlige Srbije. Ribnica je na svom terenu ugostila Beogradski Partizan i u utakmici punoj preokreta slavili su crno-belim rezultatom 3-2. Po setovima 25-22, 23-25, 20-25, 25-21 i 13-15. Presudan trenutak u ovoj utakmici možda je bio drugi set u kome su Muskitari imali osetniju prednost pred kraj seta, ali su igrači Partizana uspeli da preokrenu i da ga osvoje. Potom poveli sa 2-1, ali su pobedu morali da jure tek u odlučujućem setu. Ribnica u ovom duelu uzela jedan bod, a u narednom kolu igraju u Topoli sa ekipom Karađorđa. Rukometaši Metalca ovog vikenda su upisali treću pobedu u tri odigrana kola u novoj sezoni Superbe lige Istok-Zapad. Žreb je želeo da početak sezone za Metalac bude nešto laganiji, ali od narednog kola, kako je istakao trener Nikola Marković, počinje prava borba. U okviru trećeg kola Metalac je na svom terenu savladao ekipu Priboja rezultatom 32-22, na poluvremenu je bilo 16-9. Opravdana uloga favorita, domaći su već u prvom poluvremenu napravili rezultatsku prednost nedostižno za protivnika. Na ovoj utakmici podeljena su i dva crvena kartona zbog grubih faulova. Najefikasniji u ovom meču bio je Andić iz Metalca sa 9 golova koje sve postigao u prvom poluvremenu, a igrač utakmice bio je golman domaćih Dalibor Ostojić. Metalac se nakon tri odigrana kola nalazi na prvom mestu sa 6 bodova, a isto toliko imaju i Hajduk Veljko iz Negotine i ekipa Loznice. Narednog vikenda Metalac je ponovo domaćin kada u Kraljevo stiže Jastrebac.